Iz budžetskog fonda za poljoprivredu i lokalni ekonomski razvoj ovogodišnjim programom opredeljeno je 3 miliona dinara koje se raspodeljuju registrovanim poljoprivrednicima u aktivnom statusu sa teritorije opštine Varaždin konkursima završenim prošlog meseca. Konkurs za sufinansiranje sredstava što su naši poljoprivrednici kupili, bilo mašina, bilo opreme, bilo stočnog fonda i konkurs koji je bio sufinansiranje kamate. Što se tiče konkursa za sufinansiranje kamate, tu smo imali izdvojeno 1 milion dinara za sufinansiranje kamate na kredite do 200.000 dinara. Nažalost, nije bilo velikog interesovanja za taj konkurs, tako da imamo samo jednog prijavljenog po tom osnovu. Što se tiče ovog drugog konkursa za sufinansiranje naših poljoprivrednih proizvođača, po ovom konkursu smo imali izdvojeno 2 miliona dinara. Osnov je bio da za račun do 65.000 dinara mogu da konkurišu prilikom kupovine opreme, mašina, sredstva za navodnjavanje, trake za navodnjavanje i ostale potrebe za navodnjavanje, kao i sitnik stočnog fonda. Tu imamo 55 zahteva. Odobreni iznosi biće uplaćeni na račune po dobijanju rešenja Komisije za poljoprivredu i ispunjavanju konkursima utvrđenih uslova. Oni će dobijati rešenje na svoje kućne adrese i nakon toga ide uplata na žiro račun, odnosno namenski račun za registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Inače, namenska sredstva preostala po konkursu za finansiranje kamata poljoprivrednih kredita neće biti moguće iskoristiti ove godine zbog procedure izmene programa. Moramo da se obratimo Ministarstvu poljoprivrede kako bismo izmenili program za poljoprivredu i ta sredstva usmerili na drugu stranu, a pošto je kraj godine i pošto Ministarstvo ne odgovara brzo, mislim da nemamo dovoljno vremena da ta sredstva preusmerimo na bilo koji način. Objašnjava Slavka Jovanović, načelnica Uprave za poljoprivredu i lokalni ekonomski razvoj opštine Paraćin.